Allah vas opominje dobro za vašu porodicu. Joj, ljudi, dok sam ja bio u tome, ne znam, Sančo, ja dok sam tad, pričao sam ti malo prije do 17. Joj, kak sam se ja bojio od toga. Kad neko osuje, ja sam bježao od njega. Ja kažem ljudima nepoznati, kaže da, opsuje Boga. Uglavnom ja kažem odmah njemu, možeš jebem familiju. Ili kad je ozbiljniji čovjek, priđem mu i kažem, Allah bi volio da sam mi opsovao majku, nek to što sam čuo. Yeah. Čovjek se zastidi. Ja. Ljuda, najviše se mi sujemo, Boga mi drago. Boga mi drago. Jebeš, to je sve ništa, brate, dragi, Allah kad se opsuje. Zatresu se i nebesa, i planine, i zemlja, i more. Jel ti znaš, čovječe Boži, da okean i mora svaki dan mole Allaha da im da izun, da nas kazne. Kaže Allah, la. Neće Allah kaznit narod dok se god vijori jednu la ilaha illallah. Kada bi ljudi samo razmišljali koliko je Gospodar savršenstvo. Razumiješ? Samo da znate nešto o ezanu. To bi vam bilo svima dovoljno. Jel se ikad iko od vas zapitao Allahu ekber, ovo nema nici, nek samo kod Allaha. Sve jedne sekunde, sve jedna sekunda što postoji, sve jedne sekunde se izgovara Allahu ekber, Allah je najveći. To je tako Allah odredio. A znate kako? Ako je ezan u ćoralcima u 4 i 5 sekundi, u čizmicama je u 4 i 10 sekundi. Pa tako sve se produžava. Pa kad onaj kaže Allahu ekber, Allahu ekber, on počinje govoriti drugi put Allahu, već onaj u čizmicama kad ovaj završava govori Allahu ekber, Allahu ekber, završava čizmić, počinje brekovca i tako čitav dan. I kada je smjena dana i noći, nama dolazi i akcija, kraj, ali zato u Americi i u drugim zemljama dolazi sabah. Pa kako ističe sabah njima, dolazi nama, njima podne, nama sad sve to, pa to je mudrost. A šta ja mogu kad vi ne znate od ovoga ništa? Ljudi lakše. Kada niste pitali to, kada bi hođa rekao na munari, hajte na pivu, ledenu, jebo mi ti mamu da ne bi bilo safova i vani. Joj, ne pita. Ali kad kaže imam, hajja ala salah, dođi na namaz. Dođi na namaz. Hajja ala falah, dođi na spas. Ezan znam prevesti. Kaže, koji će me kurat spas? Sad, samo na sabahskom ezanu, prije posljednjeg Allahu ekber, ubaciva se nešto. Što nema u drugim ezanima, nego samo na sabahu. Kaže, eselatu hajru mineneu. Znaš šta znači to? Bolje vam je klanjanje od spavanja. Ali opet da se vratim na ono, kaže Muhamede, zar ćeš ti svicnuti s pameti što
što oni ne vjeruju. Džaba ti njima govorio ili ne govorio, oni neće vjerovati. Jel ti čuješ što kaže Allah? I sad da se ja stidim nekog tu ojebine što piše iza ekrana svašta za mene, tako mi Allah, ja se ponosim sa ovim što ja znam. Ti trebaš, Boga. Jer ja sam ovo svima ovdje dokazao da ja ovo pričam iz srca. I trebaš se ponositi, Alam. Ja kajem, Ako to što pričaš iz srca, vjeruj da to ide u srca ljudi. Boga bi jest. Hvala Laura, hvala armiju svima. Ha? Sančo, ja nisam, ovo mi je rekord svih rekorda da sam ja ostao ovako od ujutru. Ja ne bi mogao izdržati s nekim, nema Boga. Boga, drago. Pa daj ti Allah snagu. Evo života, pa bolam, pa ja imam 2 sata maksimalno sam. Šta je ovo, nije ništa, ja ću produžiti do pola 2 popodne. Boga mi, Boga, kad sam sad vidio 7 sati da levam, ja nisam... Drago je meni jer ja imam ovdje puno svojih prijatelja koji mene vole i vole slušati ovo. Ja ovo volim slušati, Boga mi. Mene uspava, ja upalim na našu televiziju pa ima program samo o Zukorliću, čoveče, ja kad pustim, ja ne mogu da izdržim 10 minuta, mene uspava. A gdje da vas pita nešto, brat? Ajde. Ja što voli kockat, pa boli te kurac što evo volim ja kockat, voli svako kockat, ajde maršu piču. A njega pita ili ja kockam njegovo jebemo materne kocke. Njegovo majko blokirao 5 puta, svaki put napravi novi profil, kaže i opet. Bil vi volili narode da ja vama kažem gdje vi možete naći na YouTube-u moje predavanje? Ima ozbiljno. Ima u Stokholmu, ima sigurno 30.000 ljudi kad skandiraju hoćemo vođu crnog. A isto na predavanju, ja kada jebem mater svima nama. I vjeruj da je znalo po 50.000 ljudi odjednom plaće. A gdje mi reći, Sančo, ovako sam, jesi li više ti o vjeri naučio kroz ove dersove, ovako, kroz predavanja ili kroz što si sam učio čitog iz Kur'ana? Zabranjeno je da učiš sam vjeru, to je batil. To nije ništa. Sam, nego kroz Kur'an. Vjeru moraš da sjediš na etehijatu, na koljenima i da slušaš učenjaka. Naravno da čitaš knjigu, podsjetnike, ali učenja vjere nema bez dersova. Ali dobro sad, vidiš, dolazi sad od toga, ti vidiš da svakakih ima tih koji drže te dersove, znači mora bi čovjek da sluša ispravne ljude koji drže. Hoću da vam kaže koga ćete slušati. Pa eto. Doktor Safet Kuduzović, Ja. Adnan Mrkonjić, Muhidin Halilović, Elvedin Pezić, Dževad Gološ, šta još ti više? Poštuješ Pezića, jel? Ja ga ne gotivim, ali on je, hvala Allah, prepametan, on je naš magistar, Zijad Ljakić, isto brat, vrh. Ali Safet je munara. Mene ne treba niko slušati, ja nisam učenjak, ja sam jedna obična drtina, ja ću biti, ja neću imati nikve nagrade za ovo, jer ja nisam učenjak. Koje godine si ti počeo i zainteresirao se da baš se posvetiš vjeri? Prije koliko godina? A prije možda neki 30 godina. Znači opet bio si mlad. Pa ovo ja nosim, ima 30 godina, ja ovo nosim kada niko nije smio nositi. 1.000.000 puta sam bio na granici, aj lijevo, aj desno. Allah mi je svjedok. Ali čekaj, nisi tad bio u Bosni, bio si vani, ali dekad si počeo kao vjeri da učiš? Pa bio sam i znaš ko mi je bio prvi protivnik kad sam počeo klanjati i prakticirati, svima davati para, plaćati manje. Tako mi je Allaha prva moja majka. Protivnik? Da, ali to je Allah i rekao. Znaš kako čovjek udara kako šeitan udara na čovjeka?
ide ti gdje si najtanji. Prvo ti ide preko majke, a onda preko žene. I uglavnom se majka i žene svađa. Jer njih voliš najviše. Majku volim ko mater, a ženu volim ko ženu. Najviše. Evo vidiš, na primjer sad, daću ti jedan svoj primjer. Ja imam, meni je 37, 38 godina, sad imam sina 17. Dijete je u vjeri. I žena se zabrinula bila, on je već od 14. godine, kad god uđeš u sobi, on ti samo sluša YouTube, Kur'an, učenje, uzmeš mu telefon, ali to su, znaš, on na njemački ovo uči, razumiješ, jer on je došao u Njemačku. Jesi gledao koga sluša? Brate, to su Turčini. To su Turčini hođe, znači nisu naše, jer dijete je, na primjer, došao van s 4 godine i sad meni žena da kaže, iskreno ti pričam, kaže, mene je strah, znaš, ono, već 14. 15. godina, vidi šta se dešava. Moraš da provjeriš koga sluša da ne bi zglajzao. Pa kaže da bojim se, kad ne daj Bože, vidiš, ide se u Siriju, ide se... Oni su sposobni sve što uraditi. U islamu ima mnogo frakcija. Haridžije, Muržije, ovi, oni. Imaš ljudi u islamu, ti obučeš teksta slačevu kaj da si nevjerni. Neka sluša Pierre Vogela. Pierre Vogel ti je Švabo bio prvak Evrope puno puta. Prihvatio islam, to je naš daija, Allah mu dženec dao. Pierre Vogel je proučio sve jednu Bibliju, sve jedan zavjet, sve. I posljednje je bilo, kaže, uzet ću Kur'an da vidim šta kaže. I on je uzeo naopako i otvorio Kur'an. A tu je već kraj. I odmah mu se pojavila na posljednjem listu, imaš suru Ihlas, Felek i Nas. Ali mu je na listu bila prva Kul Huvelmah. I on se prvi put sastaje s ovim. Reci, on, Allah je jedan. Allah je utočište svakom. Nije rodio i rođen nije. I nikomu rava nije. Kaže Pierre Vogel, ovo sam tražio. Allahu ekber. To je tako. Ne, ja sam samo naveo to što ti se dotako te teme, jer kajem bez ikakvog pritiska, lan bez išta, stvarno, evo, njemu je 17 godina, to su najopasnije godine, ali dijete voli, brate, on ti ode i na džumu, on ti ode i ali on sluša Turčine, brate, one hođe, Turčine hođe, na njemački. Hvala što te briga, nek se mane toga, ti su najgori. Podhitno nek se mane ti Turaka, te marve. Ali nema u Sanču, kod mene, o tom sam ti ja pričao, ti kažeš, u mene u krugu, brate, 80 km, nema naše džamije, brate, to su turske džamije, arapske džamije, samo tu moraš klanjati Bajram i džumu i to ti je to. Nemaš ti naših, razumiješ sada ti imaš naš, mogu ja, ima u Dortmund, 100 km da ideš, na primjer, u naš da bi išao, eto sad ću baš ja u Palkola da odem sa njim na džumu 100 km. Jel tu tebe laje? Ha? Jel tu tebe laje, pašće? Kurac laje, kod mene lenac. Hvala Boni, hvala svima. Gore blizu, u Rajne, između Minstera i Osnabruka, brate. Osnabruk, jel ti živiš u Osnabruku? Pa tu, brat, 20 minuta. Ja sam u Osnabruku vozio Panameru da mi je prave. Eto, tu sam 20 minuta, pol sata. Alekum selam, Azve. Ako imate ljudi još šta da pitate, Bujrom, ne zanima me Osnabruk i to. Neko je bilo još neko, ali nisam te mogu prekinuti, bilo je baš zanimljivo. Ja vremena imam. Ja ću, evo, ja neću ni spavat, moram u 7:30 malca u školu odvući, tamam. Ma kakav sudnji dan, nećemo o tome, to je kraj. Koja je razlika između Kurana i Biblije, pričao vam je večeras o tome najmanje sat. Ako ste slušali.
Nema više, volati, kažem Sančama. Spajal namaze, kad pita ga, jel spaja namaze? Spajam, hvala Allah. Arapi spajaju noge, Turci late na namazu, šta je ispravno? Šta radi? Arapi spajaju noge, Turci late na namazu, možda lakte. Ne šta je lati? Šta je ispravno? Šta je lati? Ne znam, Turci lakte, možda lakte. Možda, ne znam, lakte. Arapi spajaju noge, Turci lakte na namazu, šta je ispravno? Kako misliš, brate? Ko spaja noge kad klanja, brate? Ne može bavat, brate. Svi mi razmaklimo bar pola metra, 34 centa, 34. Ne znam što pita, brate. Ne znam što pita. A pita, eto, vidiš, ne znam ni postaviti pitanje. Lakat, kaže. Arapi spajaju noge, Turci lakat na namazu, šta je ispravno? Allahumma salli, kak je, ti ništa ne... Ti ne daš da postaviš, druže, moje pitanje. Pa to je sve luđaci. Jes Bogam. Ma biži, brate, stojeći. Rekao sam im lijepo, kada se ravnaju safovi, morate ravnati nazad petu. Peta, tvoja peta i od drugog čovjeka peta moraju biti sastavljene. Ali to Sančo je nemoguće ako ćemo u real, ako nema neke linije, brate, po tepi. Kako ne? Šta ti lupaš? Sančo, ako je velika džamija, brate, 80 metara. Ovo lipo da je meka. Teško je to baš da u špagu. Pa nije to teško, to je prelagano, nego neće. Ja sam gledao, i ja kad odim na odmor, odim na džumu uvijek petkom, ili ako me Bajram, kaj poravnjajte safom i ono mi uporavnjaju, ma kakvi to su valovi, brate? Kakvi to niko ne gleda, brate? Allah je rekao da neće pogledat kriv saf. A vi rodci što vi hoćete? Ja. Znam Arifa Oruča, ne znam, brate. To je vaša stvar, hoćete li ravnati ili nećete? Kad je čuo kazao... Ja priđem čovjeku, svoj njegove, on se izmakne. Ja opet on se izmakne, ja ga lapim za nogu i vratim ga. A de mi sad da ja sad te pitam, ideš li ti na džume? Idem, brat, kako nećeš ići? Pa ne pitam nako ideš li na džume. I čekaj sad, i primijetiš li ti na tim džumama da je tu... Od početka do kraja sve neispravno. Pa to te pitam. Apsolut. A kako ćeš sad ti da budeš ispravan u neispravnom safu? Lijepo, ja neću biti pitan, bit će pitan Efendija, a ja inšala klanjam pravilno. Ti kada uđeš petkom u džamiju, Da. najbolje je otići ranije jer nagrada je velika i to pješke. Znači, dolaziš u džamiju, ulaziš, bismillah, Allahu ekber, klanjaš 2 rekijata koji se zovu Tehijetul Mesdžid. Pozdrav džamiji. Kada to završiš? Tuzla Kalesi. Kada završiš ta 2 rekijata, sjedi i čekaj hudbu. Kada se hudba završi, klanjaš 2 rekijata džuma namaze. Međutim, u džamijama sad imaju 2 ezana. Pa prvo klanjaju podne. Pa nema petkom u džamiji podne. Nema podne. Podne. Podne za onoga ko nije došao na džumu. Taj klanja kući ili na putu podne. Podne nema petkom u džamiji. Lažete. 2 rekijata džume i hudba. Farz. I onda kad hođa kaže Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kad neki lisan iza leđa rekne
Allahume te zalave nikad lalala. Šta ti radiš, otac te jebo, ti ispameti. Posle selama se kaže stahfirullah, stahfirullah, stahfirullah. Pa svak za sebe. Allahume te selam, ve minke selam. Opstanak ako to ne... Pitaj ga kad kući klanjaš da li treba da izučiš ezan prije klanjanja. I kamet. I kamet. Ono brzo, brate. Znaju kako se, zna li kod njih kako se uči kamet? Nema Senade, nema vremena, brate. Da li se može... I kamet neispravno uče. Kamet se uči Allahu ekbar, ašhedu en la ilaha illallah, ašhedu ene Muhammeda Rasulullah, hayya ala salat, hayya ala felah, kad kameti salat, Allahu ekbar, la ilaha illallah, stavu jerhamuku, idemo. Ne. Pošto ja ne klanjam malo kad sunete, ja ne učim ezan u kući, nikad ja učim i kamet. Pitaj ga, može li se klanja 2 namaza dnevno ako nemam vremena za ostali? U svakom slučaju je bolje šareno. Yes. U svakom slučaju je bolje šareno nego crno. Ti ljudi koji imaju namaz 1, 2, 3, šaraju, hajde inšallah, on će vremenom da ojačaju i da imaju sve, kad zavole vjeru i sve to. Opasno je kad nemate nikako. Tad dobivaš crne tačke u srce i sve srce pocrni. I ne može do srca da dospije nur, svjetlost. Morate nešto raditi, morate se približavati Allahu. Ti moraš zavoliti Allaha, da bi Allah zavolio tebe. Nećeš ti nikad naučiti sav Kur'an na pamet, dok se god Allah tebi ne smiluje. Ja znam da vas svi uboli ovo što ja pričam, ali ovo je istina brutalna, Allah. Slobodno vi uzmite, googlajte, vi nemoj da gledate ovaj islam bosanski, ovo nije ništa. Ovo vama, brat, priča iskreno. Po našim džamijama, da Allah sačuva šta se radi. Samo još treba da uvedu giftove. Imaju otkad imaju giftove, ima kutija ispred posle, brate. Ide, kamion, motor. Hvali, Jerko. Ove tekije i ovo. Odmah bager, sve poravnati. Odmah. Znate li vi da ovdje ispred naših džamija, u krugu, u haremu džamije imaju mezarluci. Tu je zabranjeno klanjati. Šta je pravilo? Pravilo je daj čitabe da vidimo. Ko je ovdje prvi došao? Džamija ili kaburovi? Kad prvo su bili kaburovi. Ruši džamiju. Tako je. Ruši džamiju. Ruši je. Bila prva džamija. Ruši te mezarluke. Nego ne znaju oni. Umre neka konjina ovdje, nije u životu bio u džamiji i donose ga pred džamiju, zelena zastava, ovo, ono, ljiljani, tekbir, Allahu ekbar. Hoćemo mahalal, hoćemo, bio je dobar čovjek. Slušaj ti, vrijeme i kindije uči ezan, oni ljudi vanj stoje kraj sanduka, prde, puše, niko živ ne ide klanjati kindiju. O. Au.
A onda se onome mrljini što je psovo Boga klanjače na vas, jebova mol majko. A mi njemu, tu ste baš ufali se vape jake. Ma uvijek treba Senade oprostit, brate. Kad Allah prašta, ko si ti da ne oprostiš Senade, moj brate? Ne pitaj sada ove krišćane koji se nađu uvređeni. Pa odgovorio vam je on jebote. Narode moj, ja kad bi imao moć, ali da mi niko ništa ne uradi, ja kad bi ušao među one što viču Derviši naši. odmah bi ih sve poklo. Derviši. A ja ovo ne bi krišćanima uradio, nego bi upomenuo. E sad u čemu ja to volim više muslimane ne krišćane? Žetvo ima Allahu Ekber. Nisto vehabije, džaja, to nije, ne rade to vehabije, brate, to ti rade. Kakve vehabije? Termin vehabija je izmišljen. Izmišljena je to riječ, kakve vehabije. Otiđite vi ljudi, ne daj Bože, evo koliko vas ima ako Sanela, sigurno, ne znam, ima li 800 ja kod tebe, Sančo? Ljudi, Ima. eto, ima nas preko 1000. Jest izmišljeno. Eto, džaja, ti što pričaš, ne daj Bože, treba neka pomoć. Otiđi prvih 5 komšija, pitaj, a otiđu gdje su te takozvane vehabije, pa pitaj. Pa ćeš vidjeti. Ko će ti Pa ćeš pomoći? vidjeti istinu. Samo ću ti to reći. Ja imam te komšije, u mene naseljeno čitavo selo tih takozvani vehabije. To su ti ljudi koji te neće ostaviti na cjedilu nikad u životu. Nikad u životu. Tavaj kaže, Rafet pa Pezić je u tim vodama što hukću, a Rafete... Eto vidite, Pezić je nazvan vehabija. Pezić je nazvan... Čekaj, sad ćemo da mi ovoga Rafeta odmah u tim vodama, gdje si jebem te u toj vodi. Da te ja uništim dok si živ. Gdje što to reći za šejha Elvedina majmune jedan. Nikad. Ko ti to džaja rekla? Čuj šta kaje, to su kaj vehabije koji negiraju mesebe i vjeruju u tjelesnog Boga. Tobe jaravu. Gledaj ovoga majmuna. Gledaj Saire ove, jebeli te Saira u sranu. Kaže zašto vehabije prevrću u vjeru. Kravo jedna glupa. Vehabije te što i vi zovete, ne do Allah nikom. Oni vas vraćaju na izvor gusko jedna. Allah, to izmišljeno, ljudi. Ne okrenuo te Saira, čača tvoj, na sofri. Sram te bilo, smrduljo jedna, ti se našla govor za te ljude nešto. Šta je osmine beji? Šta je moj sanove? Šta je problem? Ne pašu vam ljudi s bradom, neće da gleda u tvoju ženu, u tvoju sestru, u tvoju djecu, neće da ukrade tvoje. Jel to vehabija? E onda sam ja taj. Musel so Kinder zum Schule bringen, Bruder. Ja Jebe normalno... ti pičku maternu. Ja njom pričam. Hođa u Bašaj sučio djecu, islamu i jebo curicu u mihrabu. Jebem ti Osmane mater guzcu. Jebo ti derviš. Sad skidam 13 pobjeda, ljudi. Rekord, Bruda. Valahi, bila je rekord, brate. Nikad više nisam. Hajmo 13 pobjeda da ovo skinemo, ljudi. Hajmo. Skidaj, briga me, jebem pobjed. Ide, Džaja, hajde sad ću ja tebe mjutat, pošto ti kažeš da vehabije vjeruju u tjelesnog, otkad postoji tjelesni Bog. O jebe mi mater tjelesnu. Ali, moderatori, ova govna familiju im jebem nevjerničku. Od ovih što pišu niko ne klanja mater im jebem. Ljudi, bacite svi timsko, ima nas puno, bacite jedno timsko. Ali oni su se našli da pričaju. Ne tražim ništa drugo, samo timsko ako može. Jebem li ti sina Osmane, onoga malog. Nemoj, Jebem ti
svu familiju usranu, majku ti Osmane jebem u pičku. Jebem li ti Osika mater? Sad te zovem Eski. Eski, ne zna niko ko je Eski moj. Emšo, bolje Team Hurt nego Ruže. Hajmo, armiju hoće da nam sruši pobjede. Hajmo ljudi, ma ne, one odaše Sančut. Sad samo između tu 13 će biti 0. Ma neće. Sad te ne mere sačuva ni Elvedin Pezić. I ne može svakako me on sačuvat, može samo Allah, dragi. Staneli, evo ima jedno pitanje, je li gift haram? Kako? Šta je ovdje haram? Ja i ti pričam ko dva brata na telefon. Kako je? I ja govorim da nema Boga sem Allaha. I govorim ljudima, djece se ne ovo, ne ono. I dođe škorpion i baci me lava. Ja. Voli kad pričam o vjeri, evo tu, brate, 300 maraka, počasti se, šta je tu haram? A ako je lav taj zarađen na preprodaji alkohola, droga... Zaboli me kurac, nisam ja preprodavao. Pa kad bi gledali tako, ništa na svijetu nije halal. To je istina, ali... Ti sada, sve jedna žena koja dobije platu u Bingu je haram, tamo se prodaje alkohol. U Kortu, u Lidlu, sve haram. Yes. Tvoj šef radi drogom, ti radiš na bauštali, tvoja plata 3000 eura, on tebi taj, pa tebi je halal, majmune. Pa ne, upravo je Sanel, ti moraš biti pokrivena, raditi u Bingu na kasi, ali jebi ga, tebi valja kucat, brate, kad neko kupe viski i jeger, tebi treba na kasi njeg, moraš ti biti zamotana do Boga i odmotana i tebi njeg valja prokucat. Nema drugi. Prvo da ti ja kažem, zabranjeno je njoj da radi u Bingu. Pa, ali Sanel, ja sam viđao... Ja sam im viđao bule u Bingu da radi na kasi. Gledam ja svaki dan. Pa je, to ti pričam. Ženama je zabranjeno da se miješaju s muškima. Ja kad dođem na kasu i nameni Tom Ford, onaj blagi, i bijela košlja, ja zalisam. Džaba, Ivo, ne smije da ima dođe. Kad ja njoj strcnem, jebe onaj hidžab i mater i sve. I nemoj govoriti više za sestre da su zamotane. One su pokrivene. Pokrivene, ja. Pokrivene. Ja. Pokrivene. Slušaj, mali. Dragi mi Allah svjedok. Ne drži se do islama ni 1%. Ne drži Boga mi. Boga mi ne drži. Ovo je glupo, ali ne drži Allah. 1%. Veruj me, ja govorim istinu. Zapamti, brate moji, to je žalosno. 40-50% ovih mlađih žena današnjice se je pokrilo zbog svog čovjeka. Odmah nek se otkrije. Evo kaže ti jedan, pokriven je, kaže, neko kad umri. Pokriven se kaže kad neko umri. Joj, jebo. Jebo. Bećo, kako ti moraš prije. Hajmo ljudi, hajmo ispunimo speed, daj ljuda, skinemo 14 pobjeda, jebo majko. Pa nije ovo realno, jebemo. Nikako nismo igrali, čitavu noć pričamo ovdje. Armijo je liva moje vojske ovdje da sad na puta 3 začinite. Prije sat vremena ste začinili, sad ponovo svaki sat. U pola znači, u 6:25. Hajmo prvi i drugi saf puta 3. Hajmo malo haram giftova. Ide haram. Šta vidite, boli me kurac kako je zarađen. Brate moj, mene su ovdje svi napadali redom. Ja
nikome nisam rekao ružno dok me ne dirnu. Hvala Hamdija, hvala svima ljudi. A Sandra, ti kad ste došli na TikTok, ja mislim da smo ja i ti možda Hvala Adise, hvala brate. odigrali među prvim i drugim prve mečeve, ja i ti. Hvala, ja sam došao prošle godine 25. januara. U onom kafiću ti bio tamo, onom Eskimo, hvala brate. Bio ti u onom kafiću, ja tebi ga suknem tu, ti meni vičeš jebote roditelj. Govorim ja, Sanelu, rekao, a on tek došao, grmi, bolan, ne znam nija koliko hiljada ljudi, ja ga zovem da igramo, on prihvati. Ja imam ovako kolena 80, 70. I mi u priči, ono rekao, Sanele, kakav ti to najlon iza tebe tu, kakav najlon, rekao, što si sterao kad sam te derao, kaj derali te roditelji. Šta sam trebao reći? Pa šta ćeš reći? Šta ćeš? Pozdrav Samira Salkić, Ahmed, hvala svima ljudi, hvala Halima. Joj, Bože, dragi. Slavo se vojska odaziva na dersove. Sančo, vjeruj mi, sad će ti treba da kažeš iktede tu bi hazel imami. Pa čori. Joj, ljudi, ali... Sve je laž, prijatelju moj, zapamti. Sve je laž osim smrti, Sančo. Smrt je privremena. Misliš? Mislim kada neko od ovih naših ovdje preseli da je kraj. Sančo, osjetil se šta jebao Mike Dol kad te spusti u zemlju, ne, a? Brate moj, slušaj. Mene nije strah smrti, nego šta će se dobro... Ovoga ti treba biti strah. Sačka si kucao. Ajde. Joj, slušajte ovo. Ovoga ti treba biti strah. Ma nije me strah smrti, ljudi, to je penzija, ljubi vas, brate. Smrt je penzija. Ovo mi je, ljudi, rekord, Delt rekord na TikToku. 7,5 sati u komadu. 7, a ne mre 3 puta klanja Sabah Escobar, jebote, vidite. Joj, šačire, moj šačire. Šta? Kaže, ode da klanja, rekao, ne mre klanja 3 puta Sabah. Sada je klanjanje od Sabaha 1 sat je zabranjeno kad se rađa sunce. Sančo, šta me treba biti? Pitao sam te, osjetio se šta kad te dolano zagrnu. Mene je strah najviše, rekao, ono, kad se istruhne, one dacke, ona sve, pa kada... Ne, polako. Tapkajte, ljudi, hajde čuješ šta je najgore. Znaš šta je problem kod naroda? Hajde. Što narod misli, ja kad umrem nema ništa, gotovo je, Allaha mi, slušajte dobro. Tek ta počinje, a? Tek je početak. Jer, kaže, kada čovjeka ponesu prema kaburu, sa njim do kabura idu 3 stvari. A kada ga ukopaju u kabur, 2 stvari se vraćaju kući. To je porodica i imetak. A sa čovjekom, hvala se, ostaju njegova djela. Znači, mejc kad se stavlja u zemlju, ide na zemlju u ćefinima i glava mu se okreće desno. Jer čim se zakopa zemlja sva završena, u čovjeka se vraća ruh, duša. Čovjek oživljava. Čekaj, kad odu svi kući, ono, sve, ono, šta? On njih čuje kako odlaze, čuje tapate i pita gdje će. Sam pitao, ne znam sebe, gdje će. Tada mu prilaze 2 meleka s desne strane i postavljaju 3 pitanja. Munkir i nekir. Da, kaže,
ko je vaš gospodar, ko je poslanik i vjera. Ko nije živio na svijetu s Kur'anom, s namazom, s Allahom, poslanikom, on će tada samo govori Ne mora odgovor nikako, a? Onda će biti rečeno, pokažite mu njegovo mjesto. Tada će se iz kabura otvoriti vrata i on će ugledat džehennem. Sad ćeš biti u kaburu, imaš kabursku patnju. Mokraća, zmije, akrapi, nema šta te ne lomi. Pazi ovo, i ti si zadovoljan s tim. Moliš Allaha da nikad ne dođe sudnji dan kad si vidio džehennem. A čovjek koji je bio dobar i rekao, moj gospodar je Allah, subhanahu wa ta'ala, moj poslanik je Muhammed alejhi salatu vesselam i moja vjera je din islam. Kaže, pokažite mu jedno mjesto. Pa kad se otvori sve, pa ugleda džennet. On moli neprestano Allaha da nas... A čekaj, kako će njemu biti u tome što ide u džennet u kaburu, bravo? Slušaj, uživanje. Njemu dolazi čovjek u bijelom, s bijelom bradom, to je njegov drug. Oni se druže, duše se obilaze, pitaju gdje je onaj. A taj čovjek u bijelom, lijepi, to su njegova dobra djela. Allahu ekber, ovoga se sjećam kad sam učio, ovo sam učio u Oslu. Čepam ti državu ljudi, pa ne mreš. Slušaj me, Asi, kažeš ko se je vratio, Asi, jebem li ti povratak? Allah mi sam očekivao to pitanje kod mene. Evo, samo malo. Vidiš, ima odgovori na ovo. Asi, ti si jedna neotesana spermuša koja ne zna ništa od života, ali da ti ja objasnim. Za vrijeme Lejletul Miradža Muhammed alejhi salatu vesselam je uzdignut. Pa mu je to sve pokazano. I vratio se nazad. Ali ti to ne znaš, glupoću, jer ti u životu nisi pročitala Veselu svetsku, jeboli te čača. Kada je Allah dželešanuhu uzdigao Muhammed alejhi salatu vesselam za vrijeme Lejletul Miradža, kada mu je srce očišćeno i sve to, jel znate da je Muhammedu alejhi selamu, Elko, sve mu je naređeno, brate, dok je bio na zemlji. A znaš šta mu je naređeno na nebesima? Samo namaz. Sad zamislite koliko je bitan namaz. Kad je Allah uzdigao Muhammed alejhi salatu vesselam, u jednom trenu noći poslao je po njega jahalcu buraka. Kaže Muhammede, naređuje vam se 50 puta dnevno da klanjate. Razumijem. Kada je Muhammed alejhi selam se vraćao, na sve jednom nebu su mu poslanici govorili, Muhammede, moli Allaha da smanji ove namaze. Tvoj umet ovo neće izdržati. A 50 bilo dnevno. I na sve jednom nebu su preporučivali Muhammedu, govori svome umetu neka radi hidžamu, da bi Muhammed alejhi salatu vesselam molio Allaha da se to smanji. Pošto je od Allaha dragog posljednja, on je rekao neka bude 5.
sabah, podne, kindija, magribije i jacija. Ali će se brojati 50. Znači, šta je ovaj sarah i to je metaforično, te sarah jebe mater metaforično, ajde čao mrš. Znači, klanjate 5 puta, ali vam se broji 50. I opet narod to ne može to da uradi. Hamza, alaikum selam. Jest tako, ljudi. Ko što malo prije si rekao, jebote država, a 25 minuta dnevno, čoveče, a na TikToku dnevno... Ajte vi, probajte, učenjaci ovdje sa TikToka, u ovome svemu naći jedno slovo da ja nisam rekao kako treba. Inshallah. Ne, Batoga stvarno priča i daje vam primjere i sve uredno, Bogem. Nemojte vi njeg gledat kako se on ponaša, šta radi, on vama prenosi ono kako je. Gledaj, nemoj tako. Gledaj. Zato što svaka druga riječ. Šut, armijo. Vi znate da se ja drogiram i kokainišta. Znači, giftajte me. Nemojte još govno. A dobro, tu jebote gift. Ne, pa ti kažeš, nemojte mi gledati što on radi, gledajte mi. Jebi se tam, ja govorim, pišu ovdje stalno, jel može našmrkan klanjati, jel more se pijan klanjati, jel more ovo ili ono, nemojte vi to gledati, vi slušajte šta je on pričao vama. Ja njima objasnio. Pa pričao si to od 5-6 sati, ti to pričaš, džabaj. Pa ja sam im rekao, da Allah kaže, ne stajte na molitvu dok ste u pijenom stanju, dok ne budete znali šta izgovarate. I ja tu pitam sad gospođu, ne kaže suru jednu, da vidi znam li ja šta izgovaram. Može, erej telezi u kezi mubidin, fezali kelezi jedu uljetim, ولا يهود ولا طعام مسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Jel ovo istina, možeš klanjati, ali se 40 dana namaz ne prima, a klanjat moraš? Evo i kurac, ne, on pojma toga. Slušaj vam, kaže, znaš li ti onog koji sudnji dan poriče? Pa to je onaj koji grubo odbija siroče i da se nahrani siromah, ne podstiče, pa nastavlja. Teško se klanjačima koji kada molitvu obavljaju, svoju molitvu kako treba ne izvršavaju, samo se pretvaraju i nikom ništa u naruč ne daju. Pačur, ti si tam, eto te, vjeruješ li ti da postoji kod tebe ljudi što idu radi naroda da bi bili viđeni na džumi? A na mon, hvala. Čuješ ovo? Hvala na mon. Fevelu lil musallin alazina hum an salatin sahun. Teško se klanjačima koji kada molitvu obavljaju, svoju molitvu kako treba ne izvršavaju, samo se pretvaraju. To si malo prije ponovio? Pa sad ti govorim to. Hvala sultanija, hvala armijo. Hajmo prvi, drugi i treći saf, neka krenu sa giftanjem. Sine, kažu islamski učenjaci da je dragi Allah objavio samo suru vrijeme. Znaš koja je to sura? Velasr. Kaže, bila bi dovoljno. Dobro, došao Džonale. Bilo bi dovoljno, ne bi trebao nikako Kur'an. Da je Allah objavio samo suru malu. Hvala Džonale, slušaj ovo. Pažljivo slušajte. Vel asr innel insane lefi husr. Ile lezine amenu. Vamilu salihat.
Vetema saubil hak, vetema saubil sabr. Tu se spominju 4 vrste ljudi. Znaš šta kaže Allah? Ne kaže Allah, očiju mi moji, djece mi, da mog da poginu, ne kaže. Tako mi vremena, kune se u vrijeme. Doista su ljudi na gubitku. Ile lezine amenu, osim oni koji vjeruju. Ko vjeruje? Oni koji klanjaju. Da. Veamilu salihat i čine dobra djela. Veteva saubil hak, preporučuju istinu. Veteva saubil sabr, preporučuju smirenost. Yes. Kaže, vidiš ko neće propasti. Osim, kaže, oni koji vjeruju i šta još? I čine dobra djela. Znači, namaz i vjerovanje bez dobrih djela je upitno. To ti je isto kao stablo. A dobro djelo je tu bez namaza? Znači, koje nema lišća, nemaš korist. Šta si rekao? I kontra isto, kad radiš dobra djela, a ne obavljaš namaz, isto ti dođe. Ništa ti to ne pije vode. To okač mačko rep, sve. Znači, namaz je stabla. Namaz je sve. Sve. Znaš ti šta je Muhammed alejhi selam posljednje izgovarao prije smrti? Selam, selam. I čuvajte svoj namaz, i čuvajte svoj namaz. A znaš šta je rekao isto Allahov poslanik prije smrti? Najveća fitna poslije mene ljudima će biti žena. Hvala Džonale, hvala brat moj. Biće žena. Znaš šta znači fitna? Znaš? Nered, prijatelju moj, nered. Nered, prijatelju. Jel ti vidiš da se danas ove žene jebu pod međama, u autima, Ali s kim se jebu? S muškarcima? A jok, jebe se sa čačom. Ima njih što se jebu i psima. Ja sam imao jednu u Bihaću, zvala se Vlatka. Ona je imala vučijak, ja nisam znao. Svak kaže da je živjela sa njim. I ja ću biti s njom. I nešto nisam bio dobar, ja odem u bolnicu, gdje vidjeti šta mi je, doktore. Kažu o mene, aj ti u veterinarsku, ti si dobio štenećak. Gdje ste ljudi, jebu vas, tenevac. Majke me, ja sam dobio štenećak 3. stupanj. Da ne ode na vrijeme, počuo bi režati. Pa vozla motor, da. Šta me boli kurac, stvarno, udate sad, šta me briga, neki joj zna čovjek. Ja. Ko da se ja bojim to reći. Ko da jedna Vlatka jebote. Ne valja to, brate. Ma ne valja nikako, Pačorinjo. Pačorinjo, hej. Stvarno, vidimo se od gasi, moram dijete u školu za 15. Živio, džahile, vidimo se. Ajde.